7. Novi Sad 6. razliku u bodovima, samo 3. Novi Sad 28, Real 25. 7-4-8 skor Reala, 8-4-7 skor ekipe Novog Sada, 1921. Evo za početak iz sastava timova, Real nastavlja u sljedećem sastavu, jedan je Aleksa Jordanov, 8 Ognjenjoš, to je šef sušnog štaba. I evo ovog trenutka počela utakmica između Reala i Novog Sada. Da, iskusnog savjeta. Da, i Novi Sad. Desne strane napada, sada je to Milošević. Izično je bilo, nema igranja Rukovića, kažem se prosti penal. Ognjenjoš podsjeća tu malo i na fudbalera, onog čuvenog Reala. Karina Benzema, sada je pauliran, očigledan prekršaj, 86. sada. Mijailović dolazi, dobro ubačena lopta, već je to korner, pokazuje sudija Marko. To sloboda udarca za fudbalere Trajala, ubačena lopta, velika prilika, 1-0, ali nema pogotka, poništen gol, prekršaj pre toga. Lopta! Savić u skoku, prekršaj. Mladena Jakovljevića. Balabanović ulazi unutra, opasno je. Yeah.
Aleksić, Janović, Dražović. Moramo doći do lopte. Očekujemo Dmitrija Divojevića. Zna za ovih kornera da bude izuzetno opasan. Počne lopta, Sredojević, Aleksić, Vala Banović, još jednom Aleksić, kaže Ilija Stojanović, a brzo onog Ilija Stojanović, kako samo prolazi Ilija, ovo je slobodan udarac, izlazi Mažić, opet Božidar Blagojević, 20. godišnji mladić utakmice. No sad, odlična lopta sada za Dmitrija Divojevića. Nadal Trajala, Bošević, velika šansa, kakva prilika za Gumare. Ovo je 2-1, ali prekršen, kaže sudija iz Giga. Kušević umjesto Pavlovića, dakle Pek umjesto praktično opasnog Balabanovića, Ilija Stojanović, znači najbrži futbaler u obe ekipe, pokušava nešto individualnim problemima, zaista na onom najlošijem nivou i kada nema toga kako doći do taktičke varijante neke. A vi pogledajte Balabanovića koji ide, ima kolosalnu šansu i to je pogodak trivu. Okrenuo je Miševića, ušao u sve najveće sredstva i jačao Vojca Novi sad,